U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Dobro jutro, pravo je vrijeme da započnemo novo izdanje jutarnjeg programa HRTL televizije, izdanje za 13. januar. U susret smo večeras i proslavi pravoslavne nove godine. Tako da evo, svečana januarska atmosfera se nastavlja. Vrijeme je da bar malo zaboravimo na kratko pandemiju virusa korona, iako ljekari kažu da se i dalje trebamo, posebno mi u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, koji još uvijek nismo dobili vakcine, da se trebamo čuvati. Tako da ćemo ovoga jutra također malo skrenuti pažnju sa svakodnevnih tema. U temi jutra govorit ćemo o uspješnim, uvijek nekako uspješnim gatačkim strijelcima. Ovoga jutra imamo goste iz Gacka. Naravno, oni će nam preniti i neku zimsku atmosferu u ovoj opštini. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče najave i tu su naravno neke standardne rubrike na koje ste već navikli. Za početak, vremenska prognoza. Dobro vam jutro. Danas jutro oblačno, suvo i hladno. Prije podne i u rano poslje podne dijelom na sjeveru, sjeveroistoku, a zatim i u centralnom pojasu kao i na istoku prolazno provijavanje slabog snijega. Na krajnjem jugu oblačno, zatim uz promjenjivu oblačnost. Kasnije poslje podne i uveče razvedravanje. U centralnom pojasu s negativnom dnevnom temperaturom pa će biti ledeni dani. Na jugu s malo višom temperaturom u odnosu na ostale predjele. Vjetar slab do umjeren pretežno sjevernih smjerova. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od minus 6 do 1 stepen, na sjeveru lokalno minus 8, a na planinama od minus 10 stepeni Celzijusa. Najviša dnevna temperatura vazduha od minus 2 do 3 stepena, na jugu do 9 stepeni, a na planinama od minus 5 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro promjenjivo do pretežno oblačno i hladno, u višim predjelima veoma hladno. Na sjeveru mjestimično sa provijavanjem snijega, a do podne sa mogućim sunčanim intervalima u većini ostalih predjela. Tokom dana oblačno, na sjeveru istoku, centralnom pojasu provijavanje slabog snijega. Poslije podne i uveče u većini predjela sa povremenim snijegom koji je mogući na jugu. U noći na petak prestanak padavina i djelimično raslojavanje oblačnosti, osim centralnog pojasa gdje će i dalje biti povremeno slabog snijega. U centralnom pojasu zemlje dan će biti leden, što znači da dnevna temperatura neće prelaziti 0 stepeni. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od minus 8 do minus 3 stepena, na planinama i u mrazištima od minus 13 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od minus 2 do 2 stepena, na jugu do 6 stepeni, a na planinama od minus 5 stepeni Celzijusa. Prema kartama prognostičkih modela, od srijede 13. januara uslijedit će stabilni period uz veće zahlađenje i temperature primjerene u ovom dijelu godine. Temperaturni režim će se izmijeniti. Izvjesna je pojava jačih mrazeva, naročito nakon vedrih noći sredinom sedmice i u dane vikenda. U većem dijelu zemlje preovladavat će uslovi jake vlažnosti, na sjeveru i sjeveroistoku umjereno povećane vlažnosti. Poljoprivredne kulture će, zahvaljujući formiranom snježnom pokrivaču, nastaviti prezimljavanje u povoljnim okolnostima.
Nastavljamo sa jutarnjim programom. Nekako uvijek kada u Trebinju kiša pada, a uvijek nam krajem decembra ili u novembru mjesecu kiša pada duže kod nas po 3-4 više dana, onda nam se dešava to da moramo da prokuvavamo vodu i uvijek nas iz vodovoda upozoravaju na to. Sada za to, kako nam jutros kažu u servisnim informacijama, više nema potrebe, dakle ne morate više prokuvavati vodu za piće, a snabdjevanje grada vodom odvija se uredno. Kako kažu iz Elektrohercegovine, također snabdjevanje grada električnom energijom u ovom trenutku odvija se uredno, oni za danas nisu planirali isključenje niti radove. U ambulanti je pregledan 21 pacijent, a 4 intervencije imali su ljekari službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja u Trebinju. Ni ovoga jutra nije za protekla 24 časa rođena ni jedna beba. Mislim da smo tokom ove sedmice imali samo jednu djevojčicu rođenu u Trebinskom porodilištu. Vatrogasci za protekla 24 časa nisu imali intervencija. Magistralni regionalni putevi su ovoga jutra prohodni, iako nam evo prijatelji naši iz Gacka kažu da je 8 cm snijega u Gacku, u Nevesinju 10, za planinski prevoj Čemerno trenutno nemamo podatke, ali evo teško da se onih 1 metar otopilo do sada, možda je nešto niži snježni pokrivač, ali u svakom slučaju svi putevi su prohodni i saobraćaj se odvija bez problema, naravno uz zimsku opremu koja vam je u svakom slučaju posebno preko prevoja Čemerno neophodna. Jedno krivično djelo dogodilo se u Ljubinju za protekla 24 časa, kažu nam iz policijske uprave Trebinje. 4 narušavanja javnog reda i mira, 3 u Trebinju i 1 u Bileći. U 7 časova, 1 stepen, evo zima nam je napokon, evo sredinom januara mjeseca zima nam je napokon stigla. 1 stepen u 7 časova. Kod nas u Trebinju, nažalost, nema snijega, pa evo, nadamo se, možda će evo za vikend nam najavljuju nešto niže temperature, pa nadamo se da ćemo makar koju pahulj imati i mi u Trebinju, da će se spustiti sa Leotara malo i do grada. U nastavku ćemo pogledati izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske, a onda nam slijedi prelistavanje naslovnih strana dnevne štampe. Ostanite sa nama. Na putevima u višim predjelima i preko planinskih prevoja upozoravamo na poledicu i mjestimično ugažen snijeg na kolovozu, a u nižim predjelima saobraćaj se odvija po mokrim i klizavim kolovozima. Zato vozačima savjetujemo da voze oprezno i da na put naravno ne kreću bez zimske opreme. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi, obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj, a izdvajamo sastavci Ustiprača, Kotor Varoš Obodnik, Kotor Varoš Kneževo i Ugljevik Glavičice. Zbog odrona saobraćaj je obustavljen na regionalnom putu Mrakovica, Podgradci i Gradiška. U toku su radovi na izgradnji kružne raskrsnice na magistralnom putu Klašnice-Laktaši, zbog čega se saobraćaj putničkih vozila i autobusa preusmjerava obilaznicom kroz Laktaše, a kroz centar Laktaša na snazi je zabrana teretnog saobraćaja. I u Federaciji BiH na planinskom prevoju Borova Glava na dionici Livno-Šujica upozoravamo na učestale izlaske divljih konja. Saobraćaj je zbog radova obustavljen u tunelu Jasen, dakle putni pravac Prozor Jablanica. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 20 minuta. Vozačima želimo srećnu i bezbjednu vožnju. Iz Automoto Saveza javila se Danijela Najerac. Lijep pozdrav. Pola minimalca privredi i ponovo pomoć penzionerima. Ovo je samo jedan od naslova sa današnjeg izdanja Večernjih novosti. Država Srbija sprema novi paket mjera. Ministar Mali uvjerava da će biti novca. Monopol na mrežama ugrozio slobodu govora. Novosti pišu i o tehnološkim magovima koji su vrhovni cenzori. Strana broj 8. Sa mještanima Šajnovaca kod Doljevca voda nam je za pola sata odnijela sve, kaže Zoran Merković u očaju. Strana broj 12. Čitajte o poplavama koje su zadesile Srbiju. Pravna bitka Srbina iz Vučitrna, KFOR mi oteo dedovinu da podigne bazu. Bitku vodi Dragan Mihajlović koji je ostao bez 3 hektara, godinama potražuje odštetu.
I centralni naslov, doktor Petrović pojašnjava, ko ima višak antitijela ne mora da se pelcuje. Bruka u Kruševcu ukrali 9 uređaja iz magacina bolnice. Najbolje da oni koji su preležali koronu, a nisu radili test, prime Sputnjik. Prednost oboljelima od hroničnih bolesti koje udružene sa COVID-om mogu biti fatalne. Strane broj 4 i 5. Što se tiče Glasa Srpske, načelnici i gradonačelnici ne mare za zakon o lokalnoj samoupravi Republike Srpske. Smanjenje broja zaposlenih izostavili iz budžeta. Strana broj 5. Institucije na nivou Bosne i Hercegovine nastavile da rade po starom principu. Agencije godišnje progutaju 58 miliona maraka. Denis Zvizdić iz SDA vratio vojnu imovinu u fokus na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Novi udar na nadležnosti Srpske. Glas piše i o nastavku suđenja optuženima za ubistvo Slaviše Krunića. Gajić i Kovačević razgovarali telefonom na dan ubistva. A na strani broj 8 piše Glas, nema kraja problemima u Bijeljinskoj fabrici šećera. Žalbe odgađaju okončanje stečaja. Dva belgijska ovčara napala vlasnika u Jakupovcima kod Laktaša. Komšije otrgle starca iz čeljusti pasa. Strana broj 6. Današnje nezavisne novine na naslovnoj strani pišu sljedeće. Predstavnički dom Bosne i Hercegovine usvojio izmjene izbornog zakona BiH. Ministar neće moći u isto vrijeme biti i poslanik. Objavljena detaljna lista prihoda i rashoda institucija Bosne i Hercegovine. Državni aparat godišnje pojede 927 miliona maraka. Novo pravilo pogodilo BiH građane koji često putuju u evropske zemlje. Iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju sa samo 2 kutije cigareta. Dubrovčani i Crnogorci kupuju grobna mjesta u Trebinju, strane broj 8 i 9. U Banja Luci pao Novosađanin kojeg Interpol traži zbog teškog ubistva, osuđeni za smrt navijača, krio se u stanu u Boriku. Strana broj 11. Epidemiološka situacija odredit će hoće li na vrijeme zazvoniti školsko zvono. Broj oboljelih diktira početak škole u Republici Srpskoj. 8:50, Momir Vuković, trener u streljačkom klubu Mladost i Ivan Slijepčević, jedan od, kažu, njihovih boljih takmičara, ovog jutra su naši gosti. Dobro jutro i hvala vam lijepo prije svega što ste došli iz Gacka i dobrodošli nam u jutarnji program. Dobro jutro, hvala i pozdrav vašim gledalcima. Treneru, imali snijega u Gacku? Kakav je put? Pomalo leda, ali dobar je put. Čisti se, što je najvažnije. Evo, prije svega da malo predstavimo klub, mada često čitamo o uspjesima streljačkog kluba Mladost iz Gacka, već nam je svima jasno da je itekako uspješan, da imate dosta medalja, dosta dobrih takmičara. Ali hajte malo da se podsjetimo onako kada je klub nastao, koliko danas ima takmičara i koje su mu najvažnije medalje, onako one na koje ste posebno ponosni. Pa klub je osnovan 2002. Međutim, 2003. smo radili sa Januom, 2004. smo imali neki prvi nastup. A od 2005. smo zvanično nastupali na malo više takmičenja i u Republici Srpskoj smo na drugom mjestu. Znači, od prvih naših nastupa od 2005. do današnjeg dana smo na drugom mjestu u Republici Srpskoj. Vice prvaci. To ne znači da ne možemo biti prvaci, međutim ne možemo zato što nemamo financijska sredstva koja treba da prate jedan klub da bi on nastupao na takmičenjima i van Bosne i Hercegovine. Jer klub treba da financira svoje takmičare kad pođu bilo u Beograd, bilo u Novi Sad, Zagreb ili Split ili Beli Manastir ili gdje u zemlje okruženju, pa da bi onda imali te neke rezultate koji se normalno boduju za uspjeh kluba. Na koje medalje ste posebno ponosni? Mi smo posebno ponosni na rezultate u kupu Republike Srpske, jer smo 10 godina zaredom
osvajači Kupa Republike Srpske. Osvojili smo ga 12 puta, ali smo 10 godina zaredom osvajači Kupa Republike Srpske. I što se tiče pištolja, uvijek smo imali dobrih pištoljaša. Još od prvih godina je za naš klub nastupao i Spaso Škoro. I možemo slobodno reći da od njega i od tih njegovih uticaja u našem klubu je krenuo i disciplina vazdušni pištolj. 2006. smo nastupali na svjetskom prvenstvu u Zagrebu, Spaso Škoro, išao sam i ja tada, imao je solidne rezultate i posle toga smo uvijek imali ove mlađe kategorije u vrhu u BiH. Znači i kadetske i juniorske. Bili zato smo kažem, često čitamo o brojnim vašim uspjesima, zato da. Sam htjela da pitam na koju medalju, odnosno evo vi rekao ste na koji taj niz medalja ste posebno ponosni. Pa mi smo ponosni na sve medalje, međutim najviše smo ponosni na rekorde. Uh-huh. Jer mi u ovoj, evo baš kad je riječ o ovoj kadetskoj kategoriji gdje smo ove godine rekorderi i ekipni i pojedinačni Bosne i Hercegovine, mi smo 16. je postavili jedan rekord Bosne i Hercegovine ekipno, pa smo ga popravljali poslije 3 ili 4 puta da bi ga ove godine ponovo popravili za 8 krugova. Znači, taj rekord držimo odavno, a samo ga popravljamo iz sezone u sezonu, što govori o našem kvalitetu normalno. A nismo samo dobri u vazdušnom pištolju, dobri smo i na vazdušnoj pušci, jer naši takmičari ove godine na vazdušnoj pušci su imali odlične rezultate na zvaničnim prvenstvima Republike Srpske. Sve ekipe su nam bile iza geofona, uglavnom tu. Prvo mjesto, ako je bio geofon, mi smo drugi. Mm-hmm. Ako je neko uzeo prvo mjesto geofon, onda smo to mi. Mm-hmm. Prema tome, što se tiče ovih ostalih ekipa na vazdušnoj pušci, malo smo imali problema sa prvenstvima Bosne i Hercegovine, jer smo otišli sa nekim tankčarima koji su bili povrijeđeni, nisu mogli da nastupaju, pa smo otišli sa nekim rezervama. A i tu nismo loše plasirani bili od drugog do četvrtog, pa jedno peto možda mjesto. Tako da je to od 13 klubova ili 14 koji nastupaju u BiH, solidan rezultat. Kako ste mi malo prije Ivane rekao, dodat ćete mikrofon Ivanu, 70 medalja u 6 godina nekako bavljenja ovim sportom. Ti, ono što je specifično za tebe, jeste da gađaš i puškom i pištoljem. Hajde nam reci na koje si ti medalje posebno od tih 70 posebno ponosan. Najviše sam ponosan, pošto smo borili, ja sam borio pojedinačno rekorda Bosne i Hercegovine u kadetskoj konkurenciji, a oborili smo i ekipno rekord, 2 puta smo, naša ekipa u kojoj sam ja bio, smo postavljali rekord, samo popravljali plasman. Pa ima tu dosta, bio sam prvak, juniorski prvak Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, kadetski isto Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, sada vice šampion seniorskoj kategoriji. Prije ko manji sam bio i prvak Republike Srpske u pionirskoj kategoriji. Dakle, Gračani su neprikosnoveni u streljaštvu, je li tako? Zbog čega si se odlučio da gađaš i puškom i pištoljem? Šta si prvo krenuo? Šta je bio tvoj prvi izbor pa si se odlučio i za ovo drugo? Pa na početku svi strijelci krenu s puškom. Uh-huh. I prve su to pionirske kategorije, svi pucaju nacionalni program, to je manja ova puška. Uh-huh. Pa onda sam kasnije prešao na pištolj. Više volim tako pištolj, ali volim i pušku, pa pucam pušku više ono za ekipe, ali imam i pojedinačni. Četvrto mjesto sam bio u kadetskoj konkurenciji i uzimamo druga mjesta onaj na ekipne plasmani u kadetskoj i juniorskoj kategoriji. Ima li dosta mlađih od tebe danas već koji pristižu onako u klub? Pa ima. Moraš da ih učiš već. Pretpostavljam da ti trener možda daje neke veće onako zadatke da ih malo, pa da ima, se pobrineš za te mlađe kategorije. Ima i mlađih dosta. Ima nas 23 članova u klubu. Uh-huh. I ja sam sad položio za trenera. Uh-huh. Olimpijski savez nam je odobrio nekoliko iz Republike Srpske, iz BiH. Ovdje je baš u Trebinju bilo polaganje. Jeste. Ja i Jelica Mileti smo položili iz našeg kluba.
E sad, kakvi su ti planovi? Sad, vrlo je nezgodno, evo, sa trenerom smo malo prije komentarisali, vrlo je nezgodno ono što je problem svih sportskih klubova, većine sportskih klubova u manjim mjestima, jeste što vi kada dođete u tu neku seniorsku kategoriju ili juniorsku, zavisi s kojim sportom se bavite, odlazite na fakultete. E sad, imaš li ambicija da se baviš, da se nastaviš baviti ovim sportom, s obzirom da je streljaštvo, ali tako, dugo možete da se bavite streljaštvom? Pa jeste, možemo da se bavimo dosta, pa ići sad na fakultet kad se završi srednja škola gore u Novi Sad, pa ako mognemo od obaveza, želio bih da nastavim i gore da treniram. S obzirom da imaš i trenersku licencu, ali tako možeš... Pa jeste, i mogu i gore malo da radim i sa mlađim članovima. Ali volio bih da nastavim ako mognem zbog obaveza fakulteta i toga. Uh-huh. Šta vi kažete treneru? Ohrabrujete li ih da nastave da se bave streljaštvom? Koliko ste do sada imali dobrih takmičara koji su otišli? Jesu li nastavili da se bave ovim sportom kada su otišli na fakultet? Svakako da ih ohrabrimo i davamo im preporuke iz kluba, šaljemo tim klubovima gore da bi oni imali bolji položaj i status u klubu. Međutim, gore je malo drugačija situacija. Uh-huh. Takmičari trebaju da imaju svoje vlastito oružje i vlastitu opremu. Dok kod nas to nije. Kod nas je klub sve oružje i svu opremu i sve nabavlja samo klub. A gore traže da imaju svoj, recimo on bi trebao da ima svoj pištolj da bi nastupao u ovim klubovima Bosne i Hercegovine. I dosta smo imali takmičara koji su gore nastupali, dobre su rezultate ostvarili. Učestvovali na prvenstvima Vojvodine, Srbije i tako, imali solidne rezultate. Ranije je bio Nemanja Bjelogrlić, jedan naš isto član koji je trenirao. Vidit ćemo sad gdje će Ivan moći da se uključi, ali najvjerojatnije će i on da ide u istaj taj klub, pa ćemo vidjeti kako će biti. Nadamo se da će da nastavi, da ozbiljno trenira, jer bez ozbiljnog treniranja nema ni rezultata. Uh-huh. Manu pauzama učenje. Onako je svakodnevno malo u streljanu malo, je li tako? Kakva su ti očekivanja? Koliko košta taj pištolj ili evo puška? Kakvi bi ti bili neki, šta bi ti bilo neophodno sada da imaš da bi se onako nastavio bez nekih većih problema baviti ovim sportom? A streljaštvo je veoma skup sport. Mm-hmm. Pištolji se kreću oko 4000 maraka pa naviše. I da ono dobar pištolj, da kažemo da kupimo dobar pištolj, a za ozbiljne rezultate ne možemo bez dobrih pištolja. Mm-hmm. Boga mi pet. Da kažemo, evo, nedavno si naš kolega Rato Mirović i na njegovom sajtu si proglašen za najboljeg sportistu Istočne Hercegovine, je li tako? Koliko ti i ta neka popularnost, evo, koliko ti znači, s obzirom da je bilo glasanje onako od strane posjetilaca sajta? Pa veoma mi znači, pošto mi je pripala ta titula najboljeg sportiste Istočne Hercegovine, posebno što je ovaj put bila jaka konkurencija i ovim putem želio bih da se zahvalim svima što su glasali za mene. Trudit se da opravdam. Stečenu popularnost, ali tako? Jeste. 5000, ali tako, rekao ste, je jedan pištolj. Šta kažu iz, evo, do duše sada imate novo opštinsko rukovodstvo, od koga bi se očekivali, nije baš Gacko siromašan kraj, da tako kažemo, od koga bismo mogli očekivati da ovako podrži mlade sportiste kad im je već ovako mnogo novca neophodno da se prebace u drugi klub, a valjalo bi im da ne ostanu onako... Nismo još imali nikakav dogovor sa novim rukovodstvom, tako da ne znam kako će biti. Očekujem da bude nešto bolje nego sa ovim starim. Sa ovim starim nismo imali ni blizu onako kako smo imali rezultate. Trebalo bi da sredstva prate rezultate kluba. Međutim, to kod nas nije bilo ni izdaleka. Sad, ako bude sredstava, sigurno da će biti rezultata. Mi smo tu uvijek i treniramo, imamo dobre uslove, dobar objekat i tako. Uh-huh. Dobro, i na tome se može uvijek nešto bolje napraviti, ali za sad smo tu gdje smo. Uh-huh. Imate li dovoljno pištolja, pušaka u klubu za djecu? Evo, Ivan reče 20-30 članova imate. Evo, koje su to selekcije, koje su kategorije? Imate li dovoljno onako opreme za treniranje? Što se tiče članova, imamo i najbrojniji smo sigurno
u Republici Srpskoj i pa i u BiH. Sigurno smo među tri kluba koji su sa članstvom onako najbrojniji. Imamo najviše ovih mlađih kategorija, pionira, kadeta, zatim i juniora, i klubovi koji imaju podmladak i koji imaju mlađe kategorije su sigurno dobri. A što se tiče, onda normalno imaju predstavnike i ovim starim kategorijama. Znači, naši juniori i kadeti nastupaju za seniore, ali rezultati su solidni. Uvijek smo tu među tri prva kluba većinom. Što se tiče, imamo sve kategorije, znači kadete, juniore i seniore, i muška i ženska konkurencija zastupljene ravnopravno, jednako. Dakle, i mlade, male gačanke su jednako zainteresovane za streljaštvo, je li? Da, da, kako da ne, imamo pionira 20-ak upisanih od prošle godine novih. Te članarine idu i na nekom mjesečnom, pa i na godišnjem nivou, pa mi obično članamo samo one na godišnjem nivou, to je nekih 20-ak i skoro 30 članova, a ove mjesečne njih ne možemo da planiramo tokom čitave godine, jer oni dok god uplaćuju mjesečnu članu nisu za te nekakve reprezentativne planove. Ali u svakom slučaju, što se tiče oružja, pitali ste me za oružje, tu smo mnogo slabi. Imamo neko oružje koje smo ranije nabavljali, međutim, ako gledamo na ove ostale klubove, baš ovaj Geofon iz Teslića, oni svake godine nabave bar jednu ili dvije nove puške, nove pištolje. Njihov budžet je daleko, daleko iznad našeg budžeta, tako da nadamo se boljim vremenima, ali tako to ona... Pa da, mi mogu onda normalno i da nastupaju na svim tim takmičenjima i imaju takmičari, nemaju takmičara jednostavno po dva ili tri ko što mi imamo na jednom oružju. Jer to je veliki problem, kad takmičar naštima za sebe oružje i nastupa s tim oružjem na takmičenjima, na treninzima, onda bi trebalo da sa tim istim oružjem i normalno onako upucanim kako je... Da to bude njegovo, da. Međutim, mi imamo većinom po dva takmičara i na svakoj boljoj pušci i na boljem pištolju. Sa pištoljima smo još lošiji od pušaka. Evo, nadamo se, kako ja rekoh, nadamo se nekim boljim vremenima. Da kažemo, kakve su vam ambicije sada za ovu godinu? Kakav je raspored takmičenja? Koliko će i pandemija virusa korona, evo šta kažu iz vašeg saveza, iz Evo Liga, kako BiH, tako i Republike Srpske? Pa ova takmičenja su krenula neđe od decembra, od novembra u stvari. Mi nadamo se da će ove godine da ide sve po zvaničnom kalendaru. Takmičenja Bosne i Hercegovine, u koji je uvršten normalno i zvanični kalendar Republike Srpske, i mi poštujemo koliko god možemo ta zvanična takmičenja. A ova turnirska i ovo ne možemo, nego eventualno ako neđe imamo, prošle smo godine uspjeli nekako da prikupimo sredstva i nekog sponzora nađemo, pa da nastupimo na ovom u Smederevu. To je za mlađe tankčare bilo nekih 15-ak zemalja i tako, i pištoljaši su nastupili, išli smo zajedno. A odavno nismo nastupali, jednostavno nemamo sredstava ni u Beogradu, ni u Novom Sadu. Trebaju sredstva, klub mora da plati, jer Seljački savez Bosne i Hercegovine ni Republike Srpske u stvari ništa ne plaća. Ako nešto od ministarstva se dobije, mi smo dobivali u posljednjih godina samo za ovaj klub invalida koji nema veze sa ovim klubom Mladost. Tako da sredstva za klub invalida su do neke hiljadu, slučajno 1.500 uglavnom, ali dobro, to je ipak neka sredstva koja se dobiju i vrijede normalno i dobro nam dođu. Tako da se snalazimo kako znamo i umijemo. Ivane, kakva je ambicija za ovu 2021. godinu? Pa očekujem... Na šta gađaš? A očekujem dobre rezultate. Sada malo da budem bolji isto u seniorskoj. Juniorska, prvo. Seniorska. Malo sam preskočio. U juniorskoj sam već prvi, pa da zadržim opet isto mjesto. I rekord oborimo i juniorski sada. Trudit ćemo se da to... Kada će ti biti to takmičenje? Kada očekuješ? Koji je to mjesec? Pa evo, ne znamo, još dok dođe raspored. Pa... Nije još vančan kalendar usvojen. Kad dođe raspored pa ćemo vidjeti. Želim ti mnogo sreće i uspjeha u ovoj godini. Evo i za klub malo više. Hvala. Evo, treneru, izvolite ako hoćete još nešto da dodate za kraj. Evo, ja bih dodao samo ovo što se tiče ove discipline vazdušni pištolj. Tu smo, znači, prvi
pojedinačno i ekipno u kategorijama kadeta i juniora. Uh-huh. U tim obe te kategorije na drugom mjestu u BiH je Streljački klub Sarajevo, koji je velesila, mislim da je u to i bivšoj Jugoslaviji bio jedan od klubova koji je bio najjači u toj disciplini. Na trećem mjestu su ekipe Streljačkog kluba Zenice, a u toj disciplini još nastupaju i klubovi iz Trebinja, Leotar, pa onda ima iz Visokog, i oni imaju dobre pištoljaše i nastupaju, i ima iz Bijeljine, iz Banja Luke, i Geofun, ovaj iz Testa, imaju i oni svoje pištoljaše, i u seniorskoj konkurenciji su oni jaki, ali stižemo ih tu. Tako da... Biće to sve u redu, jel? Biće i Gačani negdje među prvima, kao i što smo navikli uvijek. Hvala. Mnogo vam hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala i vama. U nastavku jutarnjeg programa pogledat ćemo i reklamni blok, pa se vraćamo u studio sa vijestima za ovo jutro. Izaberi novu super kombinaciju. Internet i televizija na jednom mjestu uz popust od 25% za prva dva mjeseca. Vaš Elta Kabel. Svaka žena zna da istinska ljepota dolazi iznutra, ali svakako nije na odmet istaknuti i njen vanjski sjaj. Butik Kalina vam nudi upravo to. Nezaobilazan je i dio garderobe za jaču polovinu za uspješnog i stilizovanog muškarca. Brinemo o vama i vašem stilu. Nalazimo se u ulici Kralja Petra I Oslobodioca, broj 26. Posjetite nas. Osjeti život. Probaj humsko. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se, pošalji X-om. Pakovanje mi se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena, sjajno pivo. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Uz pravog partnera možete smanjiti troškove grijanja i utjecati na kvalitet zraka, a usto dobiti povrat od najmanje 15%. Gospođa Janja zna kako. Mikrokreditom na našoj porodičnoj kući poboljšala sam toplotnu izolaciju zamjenom dotrajale vanjske stolarije. Smanjili smo troškove energije za 60%. Omogućavanjem povrata partner Mikrokreditna fondacija je pokazala da brine za nas klijente, ali i za zaštitu životne sredine. Nastavimo partnerski. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Thank you.
Vlada Republike Srpske odlučuje danas o uredbi za dodjelu sredstava privrednim subjektima, prevoznicima u drumskom saobraćaju za saniranje finansijskih gubitaka zbog posljedica virusa korona. Za saniranje posljedica pandemije vlada će izdvojiti 2,3 miliona maraka pomoći. Za prevoznike je to, kažu, spas u zadnji čas. Prevoznici će morati da ispune određene uslove da bi aplicirali za ovu pomoć. Srpski član i predsjedavajući savjeta predsjedavajući Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je Srni da Republika Srpska ostaje pri ranijem stavu da na njenom prostoru neće biti izgradnje i opremanja migrantskih centara, što je jasno prenio visokom predstavniku Evropske unije za spoljnu i bezbjednosnu politiku Josepu Borelju. Na traženje Borelja razgovarali smo o pitanjima migranata, a njegovo osnovno interesovanje je bilo zašto nije aktiviran prostor nekadašnje fabrike Bira u Bihaću za njihov smještaj. Naveo sam da to nije u nadležnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, jer se Bira nalazi u federaciji, koja treba da rješava ovo pitanje. Migrantska kriza u Bosni i Hercegovini je teška i na ivici humanitarne katastrofe i oni koji su nadležni za to pitanje moraju da rješavaju, rekao je Dodik i naveo da je preuzeo obavezu da danas razgovara sa gradonačelnikom Bihaća Šuhretom Fazlićem. Srpska, Ruska i Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija, koje poštuju julijanski kalendar, u ponoć će dočekati novu godinu. Ove crkve 14. januara po Gregorijanskom, odnosno 1. januara po julijanskom kalendaru, obilježavaju obrezanje Isusa Hrista i praznik Svetog Vasilija Velikog. U hramu Svetog Save na Vračaru, povodom pravoslavne nove godine, u ponoć će biti služena liturgija i moleban za blagoslov novog ljeta gospodnjeg. Godina koja je za nama bila je godina ozbiljnih iskušenja, a naš narod se našao pred ozbiljnim ispitom. Ispitom vjere i trpljenja, ljubavi i smirenja objavljeno je na sajtu hrama Svetog Save. Borba protiv virusa korona. U proteklih 10 mjeseci prioritet je bolnice Gradiška. 1035 pacijenata prošlo je kroz COVID odjeljenja, a kroz konsultativno-specijalističku ambulantu njih čak 108.000. Za požrtvovan rad u takvim uslovima bolnicu je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović odlikovala ordenom Zastave Republike Srpske sa srebrnim vijencem. U dva COVID odjeljenja bolnice Gradiška liječi se 18 pacijenata. U COVID intenzivnoj njezi trenutno je njih 6. Dva su na respiratoru. Načelnik COVID odjeljenja bolnice Gradiška, Branka Milošević, rekla je da je epidemiološka situacija u Gradišci trenutno povoljnija, jer je manji broj hospitalizovanih pacijenata u odnosu na prethodni period, ističući da su kliničke slike komplikovanije i kompleksnije. Demokrate u predstavničkom domu Kongresa Sjedinjenih Američkih Država glasale su da američki potpredsjednik Mike Pence pokrene proces iz 25. amandmana Ustava za opoziv odlazećeg predsjednika Donalda Trumpa zbog uloge u neredima koji su se dogodili u Kapitolu, sjedištu Kongresa u Vašingtonu, iako je Pence već rekao da to neće učiniti. Da bi se pokrenuo 25. amandman, Pence i većina Trumpove administracije treba da proglasi predsjednika nesposobnim da vrši svoje dužnosti. Pence je juče to odbio, demokrate u predstavničkom domu Kongresa planiraju da tokom dana glasaju o opozivu Trumpa prema optužbama da je on podsticao nerede koji su se dogodili u Kapitolu, središtu Kongresa u Vašingtonu. A mališanima u mjestu Ljubija, Rudarskoj Varošici kod Prijedora, jednoj od najsiromašnijih mjesnih zajednica ove regije, podijeljeni su novogodišnji paketići koji su obezbijedili Djeda Mraz, razni donatori i gradska uprava. Zaboravljena je Varošica ipak se ovih dana sjetio od Djeda Mraza, ali i brojni donatori kao i predstavnici gradske uprave iz Ljubije. Po prvi puta sa Djeda Mrazom su bili i vitezovi udruženja Rusag. Tako da s ovim završavamo tu svoju akciju. Želim da se zahvalim svim građanima koji ste donirali svoje paketiće ili novac za paketiće, svim radnicima iz javnih institucija koji su nas također donirali sa novcem da obezbedimo te paketiće. Tako da u ime Rusaga i svih članova veliko hvala i u ime sve djece još jednom veliko hvala. Kao i prethodne godine, predstavnici mjesne zajednice su se potrudili da obraduju mališane. Zahvalio bi se Djeda Mrazu, organizacija ovoga puta je to bilo malo ljepo.
lepše, pošto je Deda Mraz doveo i vitezove, doveo znači pratnju sa sobom, bilo je dosta djece, bilo je predivno, zahvalio se gradskoj upravi, zahvalio se novom gradonačelniku grada Prijedora. Podeljeno je puno paketića, najmanje 80, svoji djeci koji su tamo našli, a koja ih je sa nestrpljenjem čekala. Mnogim od njih je bio i to jedini novogodišnji paketić koji su uopšte dobili i zato su bili presretni, rekao je i Deda Mraz, koji je u Ljubi po drugi put dijelio paketiće, mada to u Prijedoru u vlastitoj režiji uz pomoć prijatelja i sponzora radi već preko 10 godina. Podijelili smo za svu djecu Ljubije paketiće, znači ne samo kao u Prijedoru što dijelimo u predškolskoj, ovdje smo za svu djecu obezbijedili paketiće, zahvaljujući lokalnoj samoupravi i predsjedniku mjesne zajednice Goranu. Pretpostavljam ovo nije kraj, gdje nam Deda Mraz ide dalje? Ne, naravno da nije kraj, sve dok imam paketića, ja vjerujem da ćemo do 13. januara dijeliti, jer imam još sasvim dovoljno paketića, obićemo ako bude sve sreće i sva prijedorska nasilja. Od Deda Mraza sam dobio dva paketića, mislim jedan. Jedan je za brat. Pozdravljam Deda Mraza, volim ga puno. Nego sad se dolazi u Ljubiju. Drago mi je što je došao Deda Mraza u Ljubiju, jako sam se obradao paketiću. Deda Mraz je na kraju obećao da će nastaviti ovu humanu akciju sve dok ima ljudi dobrog srca, ali i dok traju praznici, jer kako kaže, uvijek je malo pripremljenih poklona, jer i ove godine djeca su bila i više nego dobra. 9:23 u nastavku jutarnjeg programa u rubrici, redovnoj rubrici Agrosavjet govorit ćemo o cvijeću. Naime, kalanhoja je biljka koja postaje sve popularnija u domovima i kancelarijama mnogih, a često se kupuje i kao poklon dragim ljudima. Ovaj sukulent koji porijeklo vodi iz Afrike, tačnije iz ostrvske zemlje Madagaskar, može da se javi u različitim bojama. Crvenoj, narandžastoj, ciklama, bijeloj. Kalanhoja je idealna za sve one koji nemaju puno vremena da se posvete njezi biljaka, jer iziskuje minimalan trud oko zalivanja i održavanja, te se često nalazi i u poslovnim prostorijama. Kalanhoja je biljka koja je u velikoj mjeri otporna na bolesti i insekte, a idealna je za zimske mjesece jer joj odgovaraju veće sobne temperature, a tokom tih mjeseci daje raskošne cvjetove dekorišući prostor i dajući mu dašak egzotike tokom zime. Ova biljka koja dostiže visinu od 15 do 40 cm ne voli mnogo vode. U ljetnim mjesecima je treba zalivati jednom nedjeljno ili jednom u 10 dana, dok je tokom zimskog perioda dovoljno zalivanje jednom u 2 nedjelje. Najbolji način da se provjeri da li je biljci potrebno zalivanje jeste da se pipne zemljište i na taj način ocijeni da li ima dovoljno vlage. Kod kalanhoje važi pravilo da ukoliko su listovi klonuli ili je evidentna plijesan, zemljište je previše vlažno, a ukoliko listovi izgledaju tanko, biljci je potrebno češće zalivanje. Kao što je već spomenuto, ovoj biljci ne godi previše vode, te je važno da se redovno prazni voda ispod metača saksije, kao i da se prilikom zalivanja voda ne prska po lišću. Kalanhoja, ili kako se još naziva boginja suza, zbog legende da je nastala iz suze zaljubljene boginje, sadi se zasebno, ne u kombinaciji sa drugim sukulentima. Najbolje zemljište je mješavina za kaktuse i sukulente, u koju je poželjno dodati pjesak ili perlit radi bolje drenaže. Prihrana može da se vrši jednom mjesečno, a koristi se ona namijenjena za kaktuse. Ova tropska biljka je osjetljiva na hladnoću, te je pogodna temperatura za njeno cvjetanje i pravilan rast od 12 do 30 stepeni, što je i čini idealnom za zimske mjesece kada se prostorije griju. U ljetnjem periodu može da se drži na otvorenom, odnosno na terasama, ali se mora voditi računa da bude zaštićena od kiše i direktnog sunčevog zračenja, jer je podložna opekotinama. U periodu od jeseni do proljeća najbolje je čuvati u dijelu prostorije koji je osunčan, na primjer na prozoru. Kalanhoja može da se razmnožava iz sjemena ili reznica. Razmnožavanje iz sjemena je dugotrajno, odnosno može da traje i do 10 mjeseci, dok je kod orezivanja potrebno 2 do 3 nedjelje da iznikne. Orezivanje ove biljke, koja se inače najviše proizvodi u Danskoj, se vrši u maju i junu, a reznice se stavljaju u pjesak.
9:28, do kraja jutarnjeg programa pogledat ćemo i koja su to otvorena radna mjesta koja se odnose na regiju Hercegovina na internet portalu za traženje posla mojposao.ba. TN Bosnija DOO Konjica raspisuje oglas za radno mjesto operator radnik na presama za hladno odsjecanje metala. Period probni rad, ugovor o radu na određeno vrijeme. Zahtjev za obrazovanje, KV, mašin, bravar, metaloglodač, mehaničar, srednja stručna sprema mašinskog smjera, KV, mehaničar, poželjno radno iskustvo, najmanje 3 godine rada na poslovima kovanja, poslovima na presama za hladno odsjecanje raznih vrsta metalnih profila, vještine i kompetencije, snagu u motivisanju i razvoju tima, orijentisanost ka procesu i snažne organizacijske vještine u rješavanju problema, fleksibilnost, jaka lična motivisanost, tačno i proaktivno ponašanje, naknade i beneficije. Osnovnu platu i ostale beneficije će odrediti naknadno i u dogovoru sa poslodavcem i u skladu sa internim pravilnicima i važećim zakonskim aktima. Aplikacija. Prijava pored ličnih podataka, ime, prezime, broj telefona, adresa, datum rođenja mora da sadrži i sljedeće. Dokaz o završenoj školi KV mašin bravar, metaloglodač, mehaničar, srednja stručna sprema mašinskog smjera. Radno iskustvo 2 godine na poslovima na presama za hladno odsjecanje metala, željeznih profila, žice raznih prečnika. Kratko pismo motivacije za posao, preporuke vezano za radno iskustvo u struci. Kandidat koji bude primljen u radni odnos sa poslodavcem zaključuje ugovor o radu na određeno vrijeme u trajanju od 3 mjeseca, a nakon toga ukoliko kandidat zadovolji, poslodavac će ponuditi novi ugovor o radu u skladu sa važećim internim propisima i zakonskim aktima koji definišu oblast radnih odnosa. Prijave se naznakom prijava za konkurs radno mjesto slati na adresu TN Bosnija DOO Konjic Hadžića Polje BB 88.400 Konjic, odjeljenje ljudskih resursa putem pošta ili lično dostaviti na protokol u prostorije društva ili putem opcije prijavi se na oglas. Lokacija Konjic, broj izvršilaca 2, datum objave 4.1, trajanje oglasa 16 dana. Oglas ističe 20. januara tekuće godine. TN Bosnija DOO Konjic raspisuje oglas za operatora radnika na linijama za fino i grubo brušanje metala. Period probni rad, ugovor o radu na određeno vrijeme, vještine i kompetencije, snagu u motivisanju i razvoju tima, orijentisanost ka procesu i snažne organizacijske vještine u rješavanju problema, fleksibilnost, jaka lična motivisanost, tačno i proaktivno ponašanje. Naknade i beneficije. Osnovnu platu i ostale beneficije će odrediti naknadno i u dogovoru sa poslodavcem i u skladu sa internim pravilnicima i važećim zakonskim aktima. Prijava pored ličnih podataka treba da sadrži i sljedeće. Dokaz o završenoj školi KV mašin bravar, metaloglodač, mehaničar, srednja stručna sprema mašinskog smjera, kopija. Kratko pismo motivacije za posao, eventualne preporuke drugih poslodavaca ukoliko kandidat ima radno iskustvo. Kandidat koji bude primljen u radni odnos sa poslodavcem zaključuje ugovor o radu na određeno vrijeme u trajanju od 3 mjeseca, a nakon toga ukoliko kandidat zadovolji, poslodavac će ponuditi novi ugovor o radu u skladu sa važećim internim propisima i zakonskim aktima koji definišu oblast radnih odnosa. Prijave sa naznakom prijava za konkurs radno mjesto slati na adresu TN Bosnija DOO Konjic Hadžića Polje BB 88.400 Konjic, odjeljenje ljudskih resursa putem pošta ili lično dostaviti na protokol u prostorije društva ili putem opcije prijavi se na oglas. Lokacija Konjic, broj izvršilaca 3, datum objave 4.1, trajanje oglasa 16 dana. Oglas ističe 20.1.2021. godine. TN Bosnija DOO Konjic raspisuje oglas za radno mjesto operator radnik na CNC alatnim mašinama za obradu metala i proizvoda od metala. Probni rad, ugovor o radu na određeno vrijeme. Aplikacija prijava pored ličnih podataka mora da sadrži sljedeće. Dokaz o završenoj školi KV mašin bravar, metaloglodač, mehaničar, srednja stručna sprema mašinskog smjera, radno iskustvo 2 godine na poslovima CNC upravljanja alatnim mašinama, kratko pismo motivacije za posao.
preporuke vezane za radno iskustvo u struci, certifikat ili drugi vidovi obrazovne nadgradnje u području CNC upravljanja i rada na alatnim mašinama. Kandidat koji bude primljen u radni odnos sa poslodavcem zaključi ugovor o radu na određeno vrijeme u trajanju od 3 mjeseca, a nakon toga, ukoliko kandidat zadovolji, poslodavac će ponuditi novi ugovor o radu u skladu sa važećim internim propisima i zakonskim aktima koji definišu oblast radnih odnosa. Prijave sa naznakom prijava na konkurs radno mjesto slati na adresu TN Bosnija DOO Konjic Hadžića Polje BB 88400 Konjic, odjeljenje ljudskih resursa putem pošte ili lično dostaviti na protokol u prostorije društva ili putem opcije prijavi se na oglas. Lokacija Konjic, broj izvršilaca 1, datum objave 4.1. Trajanje oglasa 16 dana, oglas ističe 20.1. tekuće godine. Gray Worldwide DOO Sarajevo raspisuje oglas za radno mjesto moderator-predavač. Agencija Gray Worldwide traži moderatore za realizaciju obrazovnog školskog programa, programa o higijeni i zdravlju. Uslovi. Moderatori predavači iz Sarajeva, Kaknja, Viteza, Cazina, Velike Kladuše, Gradačca, Konjica, Brčko, Gradiške, Prnjavora, Zvornika, Visokog, Travnika, Tešnja, Zenice, Bugojna, Bihaća, Tuzle, Živinica, Mostara, Banja Luke, Bijeljine, Prijedora, Doboja, Trebinja i Istočnog Sarajeva. Timski radnik sa komunikacijskim i pedagoškim vještinama, kao i sa prijatnim stavom. Prednost imaju kandidati koji su završili srednju medicinsku školu, te oni koji znaju i imaju iskustvo u radu na internet platformama Microsoft Teams, Zoom i sl. Radno iskustvo. Kandidati koji imaju iskustvo u predavanju i zdravstvu će imati prednost, kao i kandidati koji su ranije radili za agenciju. Pošaljite biografiju uz naznaku za moderatora predavača putem opcije prijavi se na oglas, broj izvršilaca 20, datum objave 4.1, trajanje oglasa 14 dana, oglas ističe 18.1. tekuće godine. ISK DOO raspisuje oglas za zamjenika voditelja prodavnice u Čitluku. Jeste li spremni da date sve od sebe da biste sklopili prodaju? Volite li da radite u dinamičnom okruženju s puno izazova? Uživate li u timskom radu? Ako je vaš odgovor da, vi ste osoba koju tražimo. Vi donosite predanost i želite prodavati i podsticati svoje kolege na još bolju prodaju, pružate vrhunsku uslugu, motivisani ste postizanjem vrhunskih prodajnih rezultata, marljivo radite i aktivan ste timski igrač, odgovorni ste za stvaranje najprivlačnije trgovine, podižete timski duh pomoću energije, motivacije i akcije, imate motiva i ambicije da izgradite karijeru kao budući voditelj prodavnice ili još više. Iskoristite ovu izvrsnu priliku i postanite dio ISK-a. Ako donesete predanost, dobit ćete mogućnosti. Svoju prijavu i CV pošaljite najkasnije do 16.1. Lokacija Čitluk. Broj izvršilaca 1. Datum objave 5.1. Trajanje oglasa 11 dana. Oglas ističe 16.1. tekuće godine. ISK DOO raspisuje oglas za zamjenika voditelja prodavnice u Mostaru. Jeste li spremni da date sve od sebe da biste sklopili prodaju? Volite li da radite u dinamičnom okruženju s puno izazova? Uživate li u timskom radu? Ako je vaš odgovor da, vi ste osoba koju tražimo. Vi donosite predanost i želite prodavati i posticati svoje kolege na bolju prodaju. Pružate vrhunsku uslugu. Motivisani ste postizanjem vrhunskih prodajnih rezultata. Marljivo radite i aktivan ste timski igrač. Odgovorni ste za stvaranje najprivlačnije trgovine. Podižete timski duh pomoću energije, motivacije i akcije. Imate motiva i ambicije da izgradite karijeru kao budući voditelj prodavnice ili još više. Iskoristite ovu izvrsnu priliku i postanite dio ISK-a. Ako donesete predanost, dobit ćete mogućnosti. Svoju prijavu i CV pošaljite najkasnije do 16.1. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 5.1, trajanje oglasa 11 dana. Oglas ističe 16.1. tekuće godine. Kolektiv DOO Sarajevo raspisuje oglas za radno mjesto servisni tehničar. Opis posla, obavljanje planiranih godišnjih servisa prema procedurama i bez nadzora, praćenje uobičajenih i učestalih kvarova, otklanjanje istih u saradnji s tehničkom podrškom, otklanjanje kvarova na električnim, mehaničkim i hidrauličkim sistemima, vođenje manjeg tima, odgovornost za rad na siguran način,
vođenje evidencije, dokumentovanje i izvještavanje u skladu s propisima firme, provođenje analize stanja rada vjetroelektrane i vjetroagregata u svrhu preventivnog djelovanja, uslovi srednja tehnička škola, prednost elektrostruka, alternativno može i viša stručna sprema, poželjno iskustvo u struci, održavanje električnih i hidrauličkih sistema, snalaženje u stručnoj dokumentaciji, napredno poznavanje engleskog jezika u govoru i pismu, vrlo dobre informatičke vještine, sposobnost za rad u otežanim uslovima, rad na visini, visoki napon, niske i visoke temperature, vozačka dozvola B kategorije, pedantnost i samoinicijativnost u poslu, sposobnost i volja za kontinuiranim učenjem, radno iskustvo više od 2 godine, probni rok godinu dana. Vaše prijave možete poslati putem opcije Prijavi se na oglas, lokacija Mostar, Tomislavgrad, broj izvršilaca 1, datum objave 5.1., trajanje oglasa 15 dana, oglas ističe 20.1. tekuće godine. 9:39, bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo 13. januarsko jutro. Svima onima koji slave i dočekuju večeras pravoslavnu novu godinu, želimo srećnu novu godinu. Mi se naravno vidimo sutra ujutro od 8:30. Ja vam želim da u svemu što radite danas budete uspješni. Do gledanja. Butik Stil. Odličan izbor ženskih i muških modela za svečane prilike. Modeli za svaki dan. Dođite i uvjerite se sami. Nalazimo se u ulici Jovana Dučića, BB, trg kod fontane. Moda za sve, budite u stilu, posjetite nas. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Za one koji žele više, izaberi uređaj po super cijeni. Vaš Elta Kabel. Butik Park, oaza dobrog ukusa. Sportska i elegantna garderoba za sve generacije. Mali i veliki konfekcijski brojevi. Od sportskog programa poznati brendovi kao što su LTB, Exit, Seven, Askis i drugi. Odijela, košulje, pantalone, sakoi, ženske tunike, brendovi Barbosa, Mega, Gioberti, Konstantin, Luisa, obuća Eb Studio i Exit. Nalazimo se preko puta Konzulata Srbije. Butik Park je oaza dobrog ukusa. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše i vodka fan. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači, glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko.